Prema procenama koje su radile gradske komisije na teritoriji Valjeva, direktne štete nastale u majskim poplavama u poljoprivredi su 72 miliona dinara, a na privrednim objektima oko 60 miliona. U periodu nakon nepogode pomoć u poplavljenim područjima je stizala za ljude čije su kuće uništene i oštećene, dok za poljoprivrednike, a pre svega privrednike koji su pretrpjeli štetu i nema velike pomoći. Država još uvijek nije usvojila program pomoći privrednicima, a Ministarstvo poljoprivrede, koje je pomagalo u oblasti semenskog materijala, tek treba da donese određene odluke. To se tiče naše procjene, to je nekih 60 miliona je što se tiče privrede, a što se tiče poljoprivrede to je 72 miliona, što izgubljene direktne štete, a u indirektnoj šteti vrlo je teško procijeniti koji su pretrpjeli poljoprivredni proizvođači, gdje su u slivovima reka nestale ogromne površine zemlje i trenutno smo u razgovoru sa Ministarstvom poljoprivrede da vidimo kako će se taj državni program, pošto Ministarstvo poljoprivrede sprema državni program, na koji će način ono pokušati na neki način da nadoknadi štetu takvoj vrsti štete prema poljoprivrednim proizvođačima. Donacije su za sada jedini izvor pomoći i u Valjevu su predstavnici Fondacije Ana i Vlade Divac potpisali ugovore sa 15 privrednika i 13 poljoprivrednika o pomoći za nadoknadu štete. Vrednost pojedinačnih pomoći je do 4.000 evra. Iznosi donacije su do 4.000 eura, što ne znači da će svaki privredni subjekat dobiti po 4.000 eura, već je obilaskom njihovih komisija i njihovom procenom, oni su na osnovu njihove procene i na osnovu onoga šta su vlasnici predložili da im je oštećeno i ono šta je ustanovljeno da je oštećeno na terenu, kupit će im u opremi, neće davati novčanim sredstvima. Također danas je Fondacija Vlade Divac potpisala ugovori sa 13 korisnika poljoprivrednih gazdinstava, gdje su bile oštećena veće površine pod zasadima, tako da se dobijaju sredstva u sadnom materijalu, a također će se nadoknaditi u dva ribnjaka koje su pretrpele oštete u poplavama mlađ i sa njima su danas potpisani ugovori. Organizacija Ujedinjenih nacija za hranu FAO je također uručila pomoć poljoprivrednicima, a što se tiče privrednika, oni moraju da čekaju donošenje programa pomoći od strane vlade. Mnogo je to značilo poljoprivrednim proizvođačima, pogotovo FAO koji je u dva programa obuhvatio veliki broj oštećenih poljoprivrednih proizvođača i taj program će se nastaviti sve do avgusta mjeseca sljedeće godine, tako da poljoprivredni proizvođači od FAO programa i u prolećnoj sjetvi mogu očekivati pomoć, odnosno za sve one projekte na koje su mogli da se prijave, a to su znači za semensku robu, odnosno pšenicu u jesenjem periodu, odnosno za kukuruz u proletnom periodu. Upravo danas se vrši podela sadnica maline i kupine, a u prethodnih par dana je podeljene i sadnice šljive, višnje i trešnje koje su bile nabavljene iz FAO programa. Tako da poljoprivredni proizvođači, ne možemo im nadomestiti sve, što je i normalno, ali u ovom postpoplavnom periodu koji je prošao i ostavio velike posljedice, oni su u nekom momentu mogli biti obeštećeni, odnosno mogli su dobiti određena sredstva, svi koji su bili prijavljeni što se tiče poplava. Što se tiče privrednika, veći broj prijava je bio u odnosu na fondaciju Vlade Divac koja je to dodelila. Fondacija je u ovom momentu procenila da je 15 privrednika najoštećenijih bilo u Valjevu i njima je dodelilo donaciju, a preostali privrednici će morati da sačekaju državni program koji se sprema iz Ministarstva privrede i koji će biti usvojen na Vladi. Moramo reći da su privreda je možda i najmanje dobila u prethodnom periodu što se tiče obeštećenja šteta, ali državni program još nije donesen, tako da sve što zavisi od donacija koje su na našim prostorima. Radojičić je još rekao da grad vodi pregovore sa ASB-om i drugim organizacijama kako bi privrednicima koji nisu dobili pomoć od Fondacije Divac bila nadoknađena šteta.